Danas ovdje pored mora nastavljamo sa čitanjem knjige Goti u Bosni, tragom pisma Bošnjaka Hitleru. Nadam se da će ova voda odnijeti ovu istinu u svijet i da će ljudi početi vjerovati u svoju pravu istoriju, u svoju pravu istinu. Da vidimo gdje smo prošli put. Znači, ko je narod koji je živio na prostorima Bosne prije dolaska Slavena? S napredovanjem nauke i savremene tehnike mi smo danas sve bliži istini, jer tamne predstave o jednom dalekom vremenu s ovim durbinima nauke nam se posve približavaju i otkrivaju. Posebno nas danas DNK analize daju sve jasniju sliku našeg porijekla, a time i naše istorije. Zato ćemo ovu knjigu, odnosno ovaj naš put traženja istine, započeti upravo s tom naukom genetike. Krenut ćemo sa par rečenica iz intervjua s profesorom doktorom Damirom Arjanovićem, jednim od vodećih eksperata iz oblasti genetike naroda. Bosna i Hercegovina je dio Europe koja je zadnjih 20 ili 30 hiljada godina, posebno u ovom periodu nekog novog ljudskog praskozorja civilizacije, stalno bila u postupku u kojem su civilizacije dolazile, prolazile, miješale se, ostavljale svoje tragove i tako dalje, kaže profesor dr. Marjanović i nastavlja. Postoji par bitnih historijskih momenata koji su oblikovali genetičku strukturu BiH populacije, onakva kakva jeste danas. Javnost često pogrešno misli da ove rezultate dobijamo analizirajući arheološke kosti naših predaka. Ono na čemu se zasnivaju ova istraživanja jesu analize uzoraka sadašnjih stanovnika Bosne ili u prijevodu sadašnji genetički diverzitet BiH populacije, i na osnovu toga možemo pričati, tačnije pretpostavljati šta se možda dešavalo ili prije dolaska Gota u prošlosti. Mada malo čudno zvuči da se nekako može opisati i to kao predikcija prošlosti. Dakle, u ovom dijelu Europe preživio je jedan dio paleolitske evropske populacije i po sadašnjim rezultatima preko 50% današnje populacije u BiH genetički potiče od te populacije, to jest od ljudi koji su ovdje preživjeli ledeno doba. Dakle, najveći utjecaj na formiranje genetičkog diverziteta ove populacije kakva jeste imalo je ledeno doba. Zašto? Homo sapiens je ušao u Europu i naselio naše lijepe krajeve. Klima se mijenjala, vrijeme se mijenjalo. Tadašnji Homo sapiens od prije 15.000 godina je bio ovisan o klimi, povlačio se u regione gdje je klima bila blaža, a zapadni Balkan je tokom zadnjeg ledenog doba bio upravo jedan takav region. Rijetka su bila područja u Europi gdje je Homo sapiens mogao preživjeti i jedno od tih područja je zapadni Balkan, znači Hrvatska i Bosna, i zato su tu ljudi se grupisali, te zato preko 50% ljudstva upravo vodi porijeklo od tih ljudi, barem po muškoj liniji koja je detaljno ispitivana. Znači, vidimo da egzaktna nauka dokazuje kako preko 50% stanovništva Bosne, kad kažem Bosne, mislim na Bosnu i Hercegovinu, ima korijene na ovim prostorima stare preko 20 i 30 hiljada godina. Znači, na ovim prostorima je živio narod i prije dolaska Slavena, i taj stari bosanski narod, kako nam nauka na vidjelo iznosi, nije nestao sa dolaskom Slavena, već je bio tu i ostaje da tu živi. Reći ćete, da, ali ako idemo tom logikom, onda je bosansko stanovništvo na prostorima današnje Bosne
živjelo mnogo prije dolaska Slavena. I to je tačno. Živjeli su, umirali, rađali se, ratovali, pomjerali se. Narodi su se uvijek pokretali kao što i danas to rade. Ali šta je sa ostatkom? Stanovništvo u Bosni, sa onih 50%. Koliko je sada tu gotskog gena i zašto baš Bošnjaci tvrde da su im preci Goti? Nastavit ćemo o pismu Bošnjaka Hitleru i povezanosti dobrih Guta i dobrih Bošnjaka.